U Šidu je danas u radnoj poseti boravio ministar za sport i omladinu vlade Republike Srbije, Vanja Udovičić. U razgovoru sa predsjednikom opštine Šid, Predragom Vukovićem i njegovim saradnicima, ministar Udovičić se upoznao sa stanjem u oblasti sporta i fizičke kulture u šidskoj opštini. Prilikom obilaska sportske hale u Šidu, ministar Udovičić je istakao da će resorno ministarstvo na čijem je čelu obezbediti sredstva za kompletnu rekonstrukciju i obnovu jednog od najznačajnijih sportskih objekata u šidskoj opštini. U tom smislu, potrebno je najprije izvršiti značajne korekcije u ranije urađenom projektu kako bi sportska hala u Šidu bila u punoj funkciji. Imao sam priliku da sa predsjednikom opštine razgovaram o stanju ne samo u oblasti sporta, već i u oblasti omladine i na koji način da pomognemo mladima da što kvalitetnije provode slobodno vreme u Šidu, da posmatraju svoju opštinu kao mesto gdje će da ostaju, gdje će da zasnivaju svoje porodice i samim tim da jačaju opštinu Šid. Drago mi je da možemo da sagledamo sve one objektivne probleme sa kojim se suočava opština Šid. Najveći gorući problem jeste ova sportska hala. Ovo je meni već četvrti put za posljednje četiri godine da obilazim ovu opštinu i sada smo se dogovorili da projekat koji postoji, proideno rešenje koje je napravljeno i dozvole koje su date da je neophodno da projekat preprojektujemo, neophodno je da prilagodimo svim evropskim standardima i svetskim, neophodno je da sagledamo sve potrebe svih građana u Šidu, ne samo najmlađe populacije, već i one koji su treće doba, svih građana, da bi ovo mesto kao što je do sada bilo mesto okupljanja svih građana Šida. Naš je cilj da odgovorno i otvoreno razgovaramo na terenu sa predstavnicima omladinskih udruženja, ali sa predstavnicima klubova, da bismo uvidjeli kroz živu reč, kroz dijalog, šta su to potrebe. Danas smo doneli opremu i za rukometni fudbalski klub, nastavljamo akciju opremanja fiskulturnih sala, sutra stiže oprema za fiskulturnu salu koja sadrži dva gola, dve table, dva obruča, mrežu za odbojku i po 40 lopti za 10 po 4 kolektivna sporta. I samim tim želimo da pomognemo i profesorima fizičkog vaspitanja i opštini da časovi fizičkog budu kvalitetniji, da oplemenimo sa sportskim rekvizitima i sportskom opremom na naše klubove, da postaknemo da deca u većem broju uđu u sistem sporta, ali kao što sam rekao, da motivišemo mlade da imaju više mogućnosti za kvalitetno provođenje slobodnog vremena. Predsednik opštine Šid, Predrag Vuković, izrazio je zahvalnost Ministarstvu sporta i ministru Udovičiću, ističući da i pored toga što se iz opštinskog budžeta izdvajaju značajna sredstva za oblast sporta i fizičke kulture, u ovako značajne projekte ne može se ići bez pomoći Republičkog ministarstva. Zahvaljujem se ministru sporta i omladine Vanji Udovičiću što je nas posjetio Šid. Razgovarali smo o stanju u sportskim klubovima, o stanju u sportskim terenima, sportskim objektima na teritoriji naše opštine. Nadam se tu pomoći. Nama je cilj da nam deca što više budu na sportskim terenima i to nam je prioritet. Inače, u sportskoj hali u Šidu odvijaju se mnogobrojne aktivnosti naših sportskih klubova koji zbog nedostatka grejanja često nisu u mogućnosti da do kraja ispune svoje programe i planove rada. Ipak i u tim uslovima sportske aktivnosti se odvijaju svakodnevno. U ovim zimskim uslovima najviše nam nedostaje grejanje da bi mnogo masovniji ovaj naš sport bio, iako je on prepoznat u Šidu kao već masovan i sport sa tradicijom. To je nešto što nam je ostalo u ovim zimskom periodu. Inače, hala nam je u lošem stanju, ali ipak vidite kao na ovom treningu odaziv dece je velik, tako da borimo se protiv tih uslova koje imamo i pokušavamo da damo svoj maksimum u ovom trenutku. Ukoliko uskoro bude urađena potrebna projektna dokumentacija, ministar Udovičić je obećao da će sredstva za kompletnu rekonstrukciju sportske hale u Šidu biti obezbeđena kako iz republičkog budžeta i fondova, tako i iz drugih izvora. Nakon obilaska sportske hale u Šidu, ministar Udovičić je posjetio i fudbalski klub Sremac iz Berkasova, gdje je obišao radove na rekonstrukciji objekata i terena ovog fudbalskog kluba.